Rukometaši Bosne Visoko Eko Energija pobjedom su okončali sezonu u južnoj grupi prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Visočani su u Čitluku slavili gostujuću pobjedu protiv ekipe Međugorja rezultatom 36:35 nakon susreta koji je bio rezultatski veoma zanimljiv i neizvjestan uz brojne preokrete. Očekivali smo ubjedljivu pobjedu visočkih zelenih nad posljednje plasiranim timom na tabeli, ali je i domaći tim pružio veliki otpor, dok su sa druge strane manjak motiva i rezultatska rasterećenost učinili svoje, ali je ipak u konačnici uloga apsolutnog favorita opravdana i pobjeda ostvarena. Najefikasniji pojedinac u visočkim redovima bio je Berin Ahić sa 12 golova, 7 je dodao Adnan Jamaković, a 5 Said Ređo. Domaći tim je predvodio Gabriel Šunjić sa 7 golova. Inače, u posljednjem 22. kolu, baš kako se i očekivalo, Sarajevska Bosna je slavila ubjedljivu domaću pobjedu nad ekipom Radničkog iz Goražda rezultatom 36:24 i ovjerila plasman u Premijer ligu. Kada je sjeverna prvoligaška grupa u pitanju, Zenički Čelik junior je rutinskom domaćom pobjedom nad ekipom Donjeg Vakufa rezultatom 49:34 izborio plasman u najelitniji rang bosansko-hercegovačkog rukometa. Sada slijedi predah koji će svima dobro doći, a ubrzo očekujemo nove pozitivnije vijesti vezane za najpopularniji visočki sportski kolektiv koji ove godine slavi 70. rođendan. Nažalost, povratak u Premijer ligu nije izboren, tako da se nadamo da je ovaj veliki neuspjeh upalio sve neophodne alarme i da će uskoro uslijediti korijenite promjene unutar kluba koje će nakon naredne sezone rezultirati plasmanom tamo gdje pripadamo i gdje nam je objektivno i mjesto. Sportski ponos našeg grada mora biti stručno ojačan u svim organizacijskim segmentima, a mladi momci su i tokom tek završene sezone pokazali da itekako imaju rukometnog potencijala i sigurni smo da će u narednom periodu zablistati punim sjajem uz raskošan talenat i nezaboravne partije. Vjerujemo, nadamo se i nestrpljivo iščekujemo ljepše visočke rukometne vijesti.